2005. godine. Crna Gora se mora suočiti sa ratnim zločinom jer je to preduslov za izgradnju demokratske i pravne države. Poručeno je sa tribine povodom 16 godina od deportacije bosansko-hercegovačkih izbjeglica vojnim vlastima Radovana Karadžića. Nalogodavci i izvršioci zločina nijesu pronađeni, a porodice žrtava još tragaju za istinom. Učesnici tribine poručili su da će izvršiti pritisak na vlast kako bi se došlo do pune istine o ratnom zločinu. Počeli su da traže od muškaraca stražu lične karte. Kad smo mi žene pitale da damo lične karte, oni su nam rekli da ne treba. Rekli su nam da je to jedan informativni razgovor sa muškarcima. Mi dalje ne znamo to veće šta je se desilo, da li su odvezli tu veće ili kad, mi samo znamo da se oni nikad nisu više vratili. Ja sam posle 16 godina prošle godine uspjela da nađu mog čovjeka, ali bez glavi. Bez glavi. Bežanija se zove kod Beograda, ja sam tako dobila, bio je ukopan u gradsko srpsko groblje. Ovako je Hava Bosnu, koja živi u Švedskoj, svjedočila o događajima koji su joj obilježili život nakon Majske noći 1992. kada je njen suprug Esad sa još 82 bosanska muslimana uhapšen u Herceg-Novom i deportovan snagama Radovana Karadžića. Danijela Titorić, čiji je suprug Anko uhapšen iste noći, zatražila je te 1992. objašnjenje i od predsjednika vlade Mila Đukanovića. Odgovorio je u to vrijeme ministar policije Nikola Pejaković. Obavještava je da je njen suprug sa još 34 sunarodnika predat vojsci u Bratuncu i da o njima više ne zna ništa. Za Slobodana Pejovića, tadašnjeg inspektora hercegnovske policije, danas krunskog svjedoka zločina o kojem je prvi javno i progovorio, rezime je jasan. Loši glumci, a još gori policajci. Sve neistina. Istina je jedino ovo što ću da kažem. Te famozne noći u toj naredbi depeši koju je potpisao tadašnji ministar policije Pavle Bulatović. Samo ću citirati jednu rečenicu. Ona glasi ovako. Sve muslimane iz Bosne i Hercegovine starosti od 18 do 70 godina koji se zateknu na teritoriji Crne Gore treba hapsiti, privesti, zadržati i predati vlastima Republike Srpske. Advokat porodice deportovanih Dragan Prelević i dosadašnje sudske postupke ocjenjuje kao forsiranu pravdu. Siguran je, kaže, samo u nevinost svojih klijenata. Neistinite, zlonamjerne, lažne su sve tvrdnje da je neko od njih bilo kada uradio bilo koje krivično djelo, da je za bilo koje krivično djelo bio osumnjičen, optužen, da je protiv njih bilo ko, bilo kada imao išta protiv. Jedina istina da su trebali po imenu, prezimenu i broju vojnim snagama Radovana Karadžića u Bosni. Novinar Šeki Radomčić tvrdi da se dokazi godinama uništavaju, a potraga za istinom sistematski i organizovano opstruira. Takav stav, kaže, temelji na izjavama predsjednika Filipa Vujanovića da su izbjeglice u Crnoj Gori dočekivane širom raširenih ruku. Koji to sudija u jednoj Crnoj Gori nakon ovakve izjave predsjednika države smije da sudi pošteno i korektno i po zakonu? Univerzitetski profesor Milan Popović optužuje tadašnjeg i sadašnjeg premijera za političku odgovornost. Poredići ga sa rimskim carem Neronom, optužuje ga i za saučesništvo u, kako kaže, velikom kriminalnom zločinu. To potvrđuje procesuiranje zločina nakon 16 godina i opstrukcija donošenja zakona o lustraciji u kojoj, kaže, učestvuje i SDP. Možete biti antiratni pojedinac i antiratna stranka 1992. ali da postanete ratna stranka, nacistička stranka 2008. Žao mi je što to moram da kažem, ali to se dešava Socijaldemokratskoj partiji. Popović zato poziva Đukanovića da podnese ostavku. To ne vjeruje, pa apeluje na parlamentarne stranke da je zatraže. Poručuje i da će se nastaviti pritisak pred domaćim i stranim sudovima da se dođe do pune istine o deportaciji. Sa skupa je ponovljeno da je neophodno ustanoviti dan sjećanja na žrtve i podići spomenik na nekom od gradskih trgova. Jedina predstavnica vlasti na skupu bila je pomoćnica ministra unutrašnjih poslova i javne uprave Nada Vukarić. Skup su organizovali Nedjeljnik Monitor i Centar za građansko obrazovanje.